Skandal! Ovako je NBA liga otela triple-double Nikoli Jokiću. Sramotna odluka i potez o kom će se pričati. Nikola Jokić ostao je na korak od triple-doubla, a potez NBA lige sve je šokirao. Denver Nuggetsi poraženi su od oslabljenog San Antonija, nije igrao Viktor Wembanyama, i to u Koloradu rezultatom 139-136 i na taj način završili su takmičenje u NBA kupu. Sparsi su u direktnom duelu za prvo mesto i plasman dalje pobedili Nuggetse, a Nikola Jokić meč je završio na granici triple-doubla sa 21 poenom, 10 asistencija i 9 skokova. Tačnije, Jokić je uspeo da ostvari triple-double, ali mu je on ukraden. Doslovno ukraden. Šta se zapravo desilo? Na 30 sekundi pre kraja meča De'Aaron Fox je promašio slobodno bacanje, Jokić došao do lopte i faula, njemu je skok upisan, ali onda i izbrisan na zvaničnom sajtu NBA lige. Skok je upisan kao timski, ali se na snimku jasno vidi da je Jokić došao do lopte pre nego što ga je Barnes faulirao. Uostalom, pogledajte i sami.